Nevladina organizacija Svetionik od petka realizuje islamski edukativni kviz Šta znaš o Muhamedu alejhiselamu, a u okviru manifestacije Poslanik u mom srcu. Učesnici kviza su đaci Novopazarske ekonomsko-trgovinske škole, a organizatori su za pobjednike kviza obezbijedili vrijedne nagrade. Cilj kviza Šta znaš o Muhamedu alejhiselam je da mlade najprije podstakne da čitaju siru, upoznaju se sa likom i dijelom poslanika alejhiselam i slijede njegov sunet, a kasnije da se druže, upoznaju i osvoje neku od nagrada. Za petak su zakazana nadmetanja 40 učenika ekonomske škole koji su kroz eliminaciona testiranja odabrani da budu predstavnici svojih odjeljenja. Najbolji će se plasirati u polufinale koje je na programu u subotu, a za nedjelju je zakazano veliko finale. Organizatori su se pored vrijednih nagrada za pobjednike potrudili i da scenski, vizuelno i inovativno sprovedu kviz kakav nikada nije realizovan u ovom dijelu naše zemlje. Ove godine u pitanju sam u pilot projekat, istog razloga učestvovaći sam u ekonomska trgovinska škola, međutim to nije razlog da se naredne godine ne pridruže i naravno ostale srednje škole. Kviz će trajati 3 dana i postoje nagrade za prva 3 mesta. Prvo mesto je godišnja stipendija od Nevladine organizacije Svetionik, a također i drugo i treće mesto su vredne utešne nagrade. Pozivamo sve srednjoškolce da dođu i budu podrška svojim prijateljima. Kviz je pilot projekat sa idejom da od ove godine postane tradicija, te sa učenicima iz svih srednjih škola iz grada. Kviz Šta znaš o Muhamedu alejhiselam, čiji je tvorac nevladina organizacija Svetionik, bit će emitovan na radioteleviziji Novi Pazar.